Nakon intoniranja himne Bože pravde, predsjednica Skupštine opštine Bajina Bašta Vesna Đurić otvorila je svečanu sednicu održanu povodom Dana opštine uz prisustvo načelnika Zlatiborskog okruga Dimitrija Pantovića, predsjednika drugih opština našeg okruga, brojnih gostiju, privrednika, pojedinaca. Dobrodošli na praznik opštine bogate vodama, šumama, bogate duhom, tradicijom, istorijom i kulturom. Opštine bogate ljudima, vrednim poljoprivrednicima, radnicima, inženjerima, lekarima, talentovanim studentima i učenicima i dobrim sportistima. Predsjednik opštine Bajina Bašta Radomir Filipović naglasio je da je socijalna zaštita u vrhu prioriteta opštinske vlasti kao i stvaralaštvo mlađih generacija kojima posle školovanja treba obezbediti uslove da se vrate u rodni kraj. Sve smo bliži realizaciji projekta tunela Kadinjača, naglasio je predsjednik opštine. Naš drugi zadatak je da u našoj opštini stvorimo što bolji ambijent za rad i zapošljavanje. A da se u Bajinoj Bašti može uspešno raditi, stvarati i zarađivati, svedoče brojni uspešni privatni preduzetnici, vlasnici firmi, radnji, brojni poljoprivrednici, naši domaćini. Na svečanoj sednici za počasnog građanina Bajine Bašte proglašen je gospodin Cviko Krunić, predsjednik Fondacije Pazova za najugroženije, koja je Bajinoj Bašti donirala 35 miliona dinara nakon majskih poplava 2014. godine. U tom iznosu obnovljeno je 11 porodičnih kuća. Gospodin Krunić je, primajući povelju počasnog građanina, rekao da će donirati 300.000 dinara za dnevni boravak san. Prosto ne znam kojim bi rečima opisao moje osjećanje, moje zadovoljstvo. Prilično sam uzbuđen ovim činom. Zaista postati počasni građanin jednog ovakvog divnog grada je preveliko osjećanje i koristim priliku da se zahvalim predlagačima, računajući da je tu i gradsko rukovodstvo i odbornici lokalne uprave i drugi subjekti koji su u tome učestvovali. Koristim priliku da se zahvalim. U mojim godinama, naravno, ljudi pomalo zaboravljaju svoj zavičaj i gube prijatelje. Eto, ja sam imao priliku ovde u Bajinoj Bašti da upoznam puno dobrih domaćina, dobrih ljudi, ljudi velikog srca. Ispunjen sam time i jako sam srećan i zadovoljan zbog toga. Povelje opštine za doprinos razvoju Bajine Bašte dodeljene su preduzeću za proizvodnju i promet drvnih sortimenata Gorštak d.o.o., preduzeću za obradu drveta Robinija Development FSC d.o.o., Privrednom društvu za proizvodnju ambalaže od polistirena Panapak d.o.o. i Fondaciji Pazova za najugroženije iz Stare Pazove. U ime nagrađenih obratio se Srećko Pavlović. Gosti, dragi sugrađani prijatelji, u ime svih nagrađenih, u moje lično ime, u ime mojih kolega i vlasnika kapitala, htio bih da se zahvalim Skupštini opštine Bajina Bašta na uručenim poveljama. Takođe, hvala i svim sugrađanima koji su nam pomogli da ostvarimo dosadašnje rezultate. Hvala vam. Zahvalnice opštine Bajina Bašta uručio je potpredsjednik opštine Petar Petrović, a dodeljene su javnom preduzeću Nacionalni park Tara, turističkim agencijama Tara Info i Tara Tours, Privrednom društvu za proizvodnju rakije Bebe Klekovača, preduzetniku Draganu Stameniću, vlasniku hotela Turist, poljoprivrednom gazdinstvu Davidović i Sokolina, preduzeću za proizvodnju, promet i usluge Vasimil d.o.o., preduzeću za trgovinu, proizvodnju i usluge In Sistem Beograd, poslovna jedinica Bajina Bašta. Zahvalnice su dodeljene za stručnu pomoć u projektima Ivanu Miloviću, profesoru matematike iz gimnazije Josif Pančić Milošu Tanasijeviću, poljoprivrednicima Miloju Marjanoviću, Vidanu Đurđeviću, Slobodanu Kojiću, Nenadu Petroviću, Marku Bukašinoviću i Ljubisavu Jagodiću. Dobitnici zahvalnice su i Forum žena, radionica Tkalja Vrelo, Nacionalna služba za zapošljavanje, MUP, jedinica žandarmerije, predškolska ustanova Neven, preduzetnik Filip Skokić, Ivan Marković, fudbaler Nikola Maksimović, medicinske sestre stacionara Doma zdravlja i Udruženje dece sa posebnim potrebama i njihovih roditelja na čelu sa Oliverom Đurović. Da se zahvalim našem počasnom građaninu koji zbog ove velike donacije za naš dnevni boravak. Zahvaljujem se u svoje ime kao koordinator ovog boravka i zahvaljujem se u ime dece. Sredstva ćemo vratno trošiti za početak opremanja senzorne sobe, ali to ćete biti blagovremeno svi obavešteni.
Hvala vam još jednom. Na svečanoj sednici novčane nagrade, knjige i zlatnik sa likom Vuka Karadžića dobili su đaci generacije za školsku 2016-2017. godinu. To su u osnovnoj školi Rajak Pavićević Jelena Filipović, u osnovnoj školi Sveti Sava Jovan Ivanović, u osnovnoj školi Stevan Joksimović Rogačica Tijana Marjanović, u osnovnoj školi Dušan Jerković u Kostevićima Milica Bogdanović. Đak generacije u gimnaziji Josip Pančić je Dejan Jovanović, a u tehničkoj školi Nikola Jovanović.